Au, Soda! Hej, ja sam ti policija! A sto li ti, Spider-Man? Ej, ti! A ako si ti i da su zato, onda si ja i ti. Tako si ovako. I tako si ovako kad i da su zato. I vidiš kako si je udavao. Tada pozovi vučnu službu. Evo ti ga na. Vučna služba, sti se. Pokami se taj auto. Vamo ga to popraviti. Popravljena je sada. Evo ga. Vozim. Iju. Ha, ha.